Biblioteka koja je namerno napadnuta i uništena tokom Drugog svetskog rata, u požaru je nestao ceo fond od oko 350.000 knjiga, uključujući i srednjovekovne spise neprocenjive vrednosti. Na mestu srušene zgrade Narodne biblioteke Srbije na Kosančićevom vencu, ministar kulture Predrag Marković, predstavnici te ustanove Skupštine grada i udruženja Beograđana 6. april položili su vence. Sećanje na taj dan obeleženo i predstavljanjem knjiga izdavača Gece Kona koje su zaplenjene tokom Drugog svetskog rata, a koje je Narodnoj biblioteci nedavno vratila Univerzitetska biblioteka Albertina iz Lajpciga. Ambasador Nemačke u Srbiji Wolfram Maas rekao je da je 6. april 1941. dan sećanja na najmračnije poglavlje u istoriji srpsko-nemačkih odnosa. Koji jednom narodu oduzima knjige, oduzima mu i pamćenje. Napad 6. aprila 1941. godine bio je i napad na samu dušu Srbije. Mi u Srbiji moramo da naučimo kako čuvamo i svoje i tuđe, da bismo i narednim generacijama, ali i svima onima koji su potomci, kojima nije vraćeno nešto vraćali. Direktor Lajpciške biblioteke Ulrich Johann Schneider simbolično je upravniku Srpske nacionalne biblioteke Sretenu Ugričiću uručio jednu od knjiga iz kolekcije Gece Kona, konstatujući sa žaljenjem da se knjige ne mogu vratiti naslednicima izdavača pošto ih više nema. Pre tačno 70 godina Narodna biblioteka raspolagala je fondom od oko 350.000 knjiga, 1390 rukopisnih knjiga, povelja i drugih spisa. Više od 100 je bilo na pergamentu iz 12., 13. i 14. veka i iz kasnijih perioda.